Svaki građanin Republike Srpske zadužen je više od 2800 evra, a u Federaciji Bosne i Hercegovine iznos zaduženja po glavi stanovnika je upola manji, ističu iz opozicionog PDP-a i upozoravaju da i uz to vlasti nastavljaju sa zaduženjima. Samo u junu planirana su 4. Republika Srpska konstantno emituje dugoročne obveznice, konstantno ide sa emisijom trezorskih zapisa, po izuzetno visokim kamatnim stopama koje prelaze 5%, dostižu nivo i od 6,1%, kada su pitanje trezorski zapisi čak ide se i do 2% i to pokazuje jednu stepen nepovjerenja potencijalnih kreditora i kupaca. Hrvatska koja danas se zadužuje eventualno na finansijskom tržištu i kao članica NATO i kao članica Europske unije, danas u ovom trenutku ne može da dobije nikakva sredstva, vjerujem, dakle to je moja procjena, ispod 5%. A Republika Srpska, koja nije ni međunarodno priznata država, nego dio Bosne i Hercegovine, pojavljuje se na tržištu i može da obezbedi svoje sredstva oko 6%. To su u današnje vrijeme povoljna sredstva. Početkom sedmice održana je aukcija kratkoročnih trezorskih zapisa na Banjalučkoj berzi. Umjesto 7,5 miliona evra koliko je bilo planirano, vlada je prodala više od 16 miliona i to po kamati od 2,4%, a rok dospijeća 11. avgust. Sljedeće sedmice planirana je emisija dugoročnih obveznica u iznosu od 105 miliona evra, a donesena je i odluka o još dvije dodatne emisije u iznosu od 22,5 i 15 miliona evra. Ukupno više od 155 miliona evra. Siniša Vukilić, urednik poslovnog portala Kapital, kaže da ovako veliko zaduženje u kratkom periodu pokazuje da vlast nije pronašla drugi način da vrati najveći dug koji dospijeva 28. juna, 160 miliona evra za bečke obveznice. Vlast će sada postati najveći konkurent sopstvenoj privredi. Povući će ogromna sredstva iz banaka, iz fondova, iz osiguravajućih kuća, umjesto ta sredstva budu usmjerena ka kreditiranju privrede i građana Republike Srpske. Borenović podsjeća da nakon otplate bečkih slijedi i otplata 300 miliona evra za obveznice sa londonske berze. Problem je, kaže, što i dalje vlada Republike Srpske ne želi da saopšti ko su kupci, odnosno gdje ide novac građana Republike Srpske. Dok iz vlade Republike Srpske poručuju da građani nemaju nikakvog razloga za brigu, jer, kako kažu, vlada i ministri vode računa o financijama ovog entiteta, opozicija upozorava da je pred Republikom Srpskom bankrot. Ljiljana Smiljanić, Al Jazeera, Banja Luka.